Cambridge centar osnovan je 1998. godine u Banja Luci. Djeluje u okviru tri sektora – obrazovanje, distribucija strane knjige i ispitni centar. Višegodišnje iskustvo u organizovanju kurseva za sve uzraste i sve nivoje znanja, stručni predavači i moderne metode, izuzetna saradnja sa Univerzitetom u Cambridgeu i Cambridge University Pressom, otvoreni ispitni centar Univerziteta u Cambridgeu za Cambridge English ispite, prvi akreditovani član Equalsa u Bosni i Hercegovini, prva Cambridge English škola u regionu. Škola engleskog jezika je organizovana prema principima za učenje stranih jezika koje je definisao Savjet Evrope. Nastava je planirana i organizovana tako da odgovori opštim i specifičnim ciljevima učenja. Primjerena je potrebama polaznika u digitalnoj eri i usmjerena na stalni razvoj potencijala svakog polaznika. Biblioteka raspolaže sa više od 13.000 knjiga i multimedijalnih materijala. Centar za samostalno učenje je na raspolaganju svima koji žele da čitaju, koriste internet i drugi materijal za samostalno razvijanje jezičkih vještina. Cambridge centar nudi svojim polaznicima mogućnost da u Velikoj Britaniji pohađaju najkvalitetnije kurseve engleskog jezika. Kursevi se organizuju za djecu uzrasta od 8 do 17 godina i odrasle, a održavaju se u prestižnim britanskim koleđima i školama. Centar pruža i usluge pismenog i usmenog prevođenja. Prevode vrše naučni i stručni prevodioci za engleski jezik, sudski tumač i profesori sa iskustvom u prevođenju. Cambridge centar je otvoreni ispitni centar Univerziteta u Cambridgeu za Cambridge English ispite, koji su najpriznatiji ispiti iz engleskog jezika u svijetu, sa tradicijom dugom skoro 100 godina. Namijenjeni su svima koji uče ili predaju engleski jezik i žele da steknu međunarodno priznat sertifikat. Ispitni centar organizuje polaganje Cambridge English ispita iz opšteg i poslovnog engleskog jezika, a održavaju se u svim većim gradovima u Bosni i Hercegovini. U 2011. godini više od 600 kandidata je steklo međunarodno priznat sertifikat Univerziteta u Cambridgeu u našem centru. Budite i vi jedan od 3 miliona ljudi koji svake godine polažu neki od Cambridge ispita u 130 zemalja širom svijeta. Knjižara Cambridge centra je jedina specijalizovana knjižara strane knjige i časopisa u Republici Srpskoj. Centar je ekskluzivni distributer Cambridge University Pressa, prve univerzitetske izdavačke kuće u svijetu, koja je osnovana 1534. godine, a zastupa i njemačku izdavačku kuću Huber Verlag. Pored distribucije knjiga i udžbenika, Cambridge centar organizuje seminare za nastavnike i profesore engleskog i njemačkog jezika sa eminentnim svjetskim predavačima, kao i gostovanje poznatih autora. Knjižara nudi veliki izbor naslova za učenje i predavanje engleskog i njemačkog jezika, časopise, stručnu literaturu iz svih oblasti života, nauke i umjetnosti, kao i beletristiku. Knjižara Cambridge centra ide i korak dalje, te svojim kupcima nudi originalne i kreativne poklone, sveske, planere i kalendare. Cambridge centar kreira okruženje u kojem ćete se osjećati sigurno, u kojem ćete uživati poštovanje, steći nova znanja i vještine i razviti samopouzdanje potrebno da slobodno komunicirate na engleskom jeziku. Dobrodošli u Cambridge centar.